Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv Selme Cikotić iz SDA, saznaje istraga.ba. Ministar bezbednosti Bosne i Hercegovine optužen je da je zloupotrebio položaj i ovlašćenja tokom svog mandata na poziciji ministra odbrane Bosne i Hercegovine. Prema informacijama istrage, Selmo Cikotić u svojstvu ministra odbrane BiH u periodu od 2006. do 2010. godine potpisivao je štetne ugovore u prodaji viškova oružja i municije hrvatskoj kompaniji Scout. Tokom istrage, policijske i pravosudne institucije su, kako piše u tekstu, sumnjale da je na taj način budžet Bosne i Hercegovine oštećen za oko 6 miliona maraka.